Vlada Srednjobosanskog kantona predlaže Skupštini Srednjobosanskog kantona davanje saglasnosti na odluku o usvajanju Finansijskog plana Službe za zapošljavanje Srednjobosanskog kantona za 2025. godinu, kao i davanje saglasnosti na odluku o izvršavanju Finansijskog plana Službe za zapošljavanje Srednjobosanskog kantona za narednu godinu. Jedan je od zaključaka posljednje sjednice Vlade Srednjobosanskog kantona. Usvajanju zaključka je prethodilo kraće obrazloženje Željka Lončara, direktora Službe za zapošljavanje Srednjobosanskog kantona, koji je za radioteleviziju Bugojno kazao. Finansijski plan Službe za zapošljavanje Srednjobosanskog kantona je bazični dokument za izvršavanje svih poslovnih obaveza u skladu sa zakonom kad je u pitanju socijalno-materijalna sigurnost nezaposlenih osoba, i pokrivanje administrativnih troškova za rad službe. Njegova jedina specifičnost u odnosu na prethodne godine što se planira iskoristiti dio suficita iz prethodnog perioda u iznosu od 2 miliona kako bi imali balansnu ravnotežu, odnosno bilansnu ravnotežu prihoda i rashoda kapitalnih izdataka i primitaka za 2025. godinu shodno trendovima koji se javljaju u okruženju kad je u pitanju visina novčanih naknada i iznosi potrebni za ostvarivanje uplate doprinosa za ostvarivanje prava na penziju za nezaposlene osobe, tako da smo shodno trendovima, činjeničnim i izvještajnim podacima iz ovoga tekućeg perioda planirali povećanje finansijskog plana za 2025. godinu iznosu od 2 miliona i 700 hiljada maraka, tako da ćemo na taj način pokušati ostvariti sve ono što nam je pred nama i u skladu sa zakonom i shodno našim planima. Služba za zapošljavanje Srednjobosanskog kantona u sklopu programa rada za 2024. godinu nastavlja s provođenjem aktivnih politika, a radi se između ostalog o posredovanju između nezaposlenih i poslodavaca, učešću u lokalnom partnerstvu zapošljavanja, poticanju novih radnih mjesta, povećanju konkurentnosti radne snage, uključivanju teško zapošljivih grupa na tržište rada, motivacijskim seminarima i obukama. One se provode većinom u najvećem broju, to je negdje oko 95% iznosa sredstava od strane federalnog zavoda, 5% sredstava je naših, kad kažem 5% sredstava, to je bilo za 2024. godinu, koji će se prenijeti u narednu godinu 2025. negdje u visini od 500.000 maraka. Kada se radi o broju zaposlenih i nezaposlenih na području Srednjobosanskog kantona u ovoj godini, direktor Službe za zapošljavanje Srednjobosanskog kantona Željko Lončar je kazao. Pa stanje zaposlenih po našim podacima koje možete vidjeti na našoj web stranici i svim ostalim javnim dokumentima koje mi objavljujemo na mjesečnom nivou je da shodno podacima porezne uprave, tu vi znate da jako dobro imamo tu negdje u kretanju između 51 i 52 hiljade zaposlenih osoba, a stanje je oko 30 hiljada zaposlenih osoba uglavnom zadnjih 9 mjeseci. Inače, krajem mjeseca septembra ove godine na evidenciji Službe za zapošljavanje Srednjobosanskog kantona bilo je evidentirano ukupno 29.857 osoba, što je u poređenju sa stanjem kraja mjeseca augusta ove godine smanjenje za 461 osobu.